Kuleri. Kulturna raznolikost, baština, manifestacije, izložbe, promocije. Podupiremo sve oblike umjetnosti u našim kulerima. Kulturni mozaik na Laganini FM. Kuleri. Održana je požeška premijera predstave Tena, kronika raspada jedne ljepote u Gradskom kazalištu Požega. Predstava je nastala u koprodukciji pet kazališta, kazališta Joza Ivakić, kazališta Gavela iz Zagreba, Ludens teatra iz Koprivnice, Centra za cjeloživotno učenje i kulturu Bjelovar te Gradskog kazališta Požega. Tena, kronika raspada jedne ljepote nastala je prema tekstu Josipa Kozarca u dramatizaciji Borislava Vujčića i režiji Dražena Ferenčine. U predstavi glume Mateja Marušić, Filip Šovagović, Ivan Grčić, Davor Svedružić, Vedran Dakić, Vladimir Andrić, Selena Andrić, Martina Stjepanović, Areta Čurković, Ivica Lučić i Zorko Bagić. Mislim da onako smo svi skupa dali nekakav svoj doprinos i napravili jednu jako lijepu predstavu slavonske tematike koja ja vjerujem da će oduševiti mnogobrojnu publiku diljem gradova o kojima će predstava igrati i zapravo se zahvaljujem cijelom timu. Drago mi je što je u predstavi i požežanin Ivan Grčić, glumac kazališta Gavela, i drago mi je evo dok mi u nekoj skorijoj budućnosti kao kazalište oformimo svoj ansambl, pokušavamo u nekakvim zajedničkim predstavama i predstavama koje radimo zvati naše požežane glumce koji su u nekakvim drugim gradovima ili su slobodnjaci, pa na taj način pokušavamo zaokružiti tu nekakvu požešku kazališnu priču. Tu su i ostali glumci iz Osijeka, Vinkova, Zagreba, i svima skupa i čestitam i na ponovnoj još jednoj premijeri Tene. Rekla je Valentina Neferović, ravnateljica Gradskog kazališta Požega. Koja je uloga Gradskog kazališta Jozo Ivakić Vinkovci u ovoj predstavi? U dogovoru sa gospodinom Ferenčinom smo napravili plan da sve komplet predstava se postavi u Vinkovcima. Praktički smo mi bili domaćini i prva premijerna izvedba je bila u Vinkovcima. Nekakav sav dosadašnji razgovor, evo i Valentina je spomenula, ovaj puta su izabrani Vinkovci da budu. To ne znači da u budućnosti možda neće biti Požega ili neko od drugih kazališta ako bude ovako velika koprodukcija. Ja u svakom slučaju ispred Gradskog kazališta Joza Ivakić mi sami ne bi mogli ovakvu predstavu napraviti. Prvenstveno se zahvaljujem gospodinu Ferenčini koji je prvi kao ravnatelj Gavele pristao da krenemo u tu priču i onda smo slagali zajedničku. Ponovit ću još jednom, Gradsko kazalište Joza Ivakić Vinkovci nema snage da napravi ovako veliku predstavu i hvala svima koji su uključili u ovaj projekat. Meni je izuzetno drago da je i Valentina pristala ispred kazališta iz Požega da se uključi, jer dugogodišnja suradnja kazališta iz Požege i Gradsko kazalište Joza Ivakić mislim da je sad kulminirala sa ovom predstavom, ali nastojat ćemo ako Bog da ne stanemo na ovome, pa možda i budu idući zajednički neki projekti. Ja što bi rekao, ovako kako su bile reakcije publike na premijeri? Pa gledajte, onako, premijerna izvedba u Vinkovcima je bila u specifičnim situacijama, znamo svi, COVID, no publika, ja mislim da je iznenađena bila sa kvalitetom predstave i ono što su vidjeli, na kraju krajeva i kritike koje su izašle, stručne kritike koje su izašle su toliko pohvalne o predstavi i pohvalile kompletan ansambla, a i gospodina Ferenčinu koji je napravio odličan posao. Za nas Vinkovčane Tena ima posebno značenje i aj mogu sad reći, možda uzimam i riječ gospodinu Ferenčini, sjetit se situacije, mi smo bili u pješačkoj zoni kad je jedna gospođa prišla i rekla: gospodo, pazite što radite, Tena je vinkovačka kultna predstava. Tako da smo poprilično veliki pritisak imali s tom izvedbom predstave, ali mislim da je to sve ispalo odlično. Rekao je Zdenko Rečić, ravnatelj Gradskog kazališta Joza Ivakić iz Vinkovaca. Kuleri. Razgovaramo ovdje sa Ivanom Grčićem, našim požežaninom glumcem. Evo, reci nam, Ivane, nešto o ulozi u kojoj glumiš. Jaroslav Beranek, Čeh 1. Ja ne volim baš o ulogama pričati, onda se ispričam, onda kad publika dođe, onda ništa ne bude zanimljivo. Pa onda to sakrijem, pa na sceni se više vidi. Uglavnom, ja bih htio reći da mi je jako drago što na neki način sudjelujem u projektu Moja dva draga kazališta. Jedno je Gavela u kojoj radim, koju jako volim, a drugo je Požega u kojem sam napravio svoje prve korake glumačke, koje isto jako volim. Isto bi
čak pohvalio i Valentinu da dobro vodi to kazalište, rade lijepe projekte i sve ostale zaposlenike koji onda to isto isporuče. I mislim, to je jedna jako ova tema koju smo napravili, jedna dramska dobra predstava, ima i elemente komičnog, na momente da znači duhovita, a opet čovjeka dirne. Evo, što bih rekao kad dođeš ovako u Požegu, jel imaš neki dodatan pritisak ili dodatnu motivaciju za izvedbu na sceni? Ne, dodatnu motivaciju. Zabavnije mi je igrati, znam da ima puno ljudi koji me znaju privatno, pa sad ovo sve ono što oni znaju da ja nešto u Zagrebu to radim i glumim, pa sad mogu i vidjeti. Rekao je glumac Ivan Grčić. Razgovaramo u nastavku sa Tenom koju glumi Mateja Marušić. Evo, recite nam, Mateja, što bi rekli o svojoj ulozi i kako ste se pripremali za nju? Pa Tena, evo, svi znamo da je to jedan zapravo kultni lik, da je to jedan lektirski naslov i naravno da je velika čast, ali i odgovornost bila tumačiti takav lik. To je naizgledeo jedna mlada seoska djevojka, ali vrlo tako prpošna, zanesena, puna života i te neke strasti za život, ali koja u sebi zapravo čuva jedne velike traume od gubitka majke, oca alkoholičara, pa to naravno nekako potiskuje kroz taj promiskuitet gdje se pronalazi, stoga je vrlo naglašena i njezina tjelesnost, pa je meni kao glumici iznimno bilo izazovno pomiriti sve te nekako polaritete, jer je, kao što smo eto i kada smo analizirali sam tekst, govorili kako je Tena simbol i neka metafora Slavonije, njezinog propada da nas njenim svim potencijalima, ali ja mislim da je prvenstveno simbol i svake žene, ali i svakog nekog ljudskog bića koji u potrazi za onom pravom i istinskom ljubavi i nekako tom potrebom da izrazi sve svoje potencijale, a prvenstveno ljubav prema sebi. Evo, glumili ste Juli u Gospođici Juli. Koliko su ta dva lika poveziva po vama? Pa ja mislim da su vrlo poveziva, zato što se isto radi o dvijema nekim, tako rečajmo, heroinama koji su na izgled vani jako čvrste, jako stabilna, a zapravo iznutra vrlo krhke, vrlo lomljive, kao recimo Julija, koja iako je pisana davnih godina, pa kao i Tena, ali da su dakako ti staleži koji su tada upisani još uvijek aktualni, samo se drugačije zovu i te neke grofovske titule, ispod tih plašteva zapravo stoji velika, velika slabost. Eto, hvala vam na razgovoru, sretno. Hvala. Razgovaramo o nastavku sa redateljem predstave Draženom Ferenčinom. Evo, recite nam, na neki način predstava govori o propasti slavonskog sela, nisam sad stručnjak koliko sam vidio. Da, može li se to povezati sa današnjim vremenom kad stvarno slavonska sela polako izumiru? Pa ne, nažalost neki stručnjaci su to, sad ste spomenuli tu riječ, ipak riješili da Slavonija nažalost nije ono što zaslužuje i čime raspolaže. Svjesni smo da smo eto čekali neku svoju, ajmo reći čak pa evo i državu, i di ćemo sad imat malu Švicarsku, Slavonija je žitnica, ali na kraju stvari su negdje putem krivo otišle zbog tih stručnjaka, ali eto nije to sad možda baš ni najvažnija potka tema Tene, ali svakako je, što je Mateja već spomenula, naravno da zapravo je Tena nekakva metafora jedne raskoši koje se bez štedimice rasipa. Imali smo tu sreću, tu mislim na naše kazalište, dramsko kazalište Gavela, da eto, nedavno smo prije eto, 2 godine radili koprodukciju sa Osječkim ljetom kulture, radili smo sad koprodukciju sa Vinkovcima, Požegom, Bjelovarom, Koprivnicom, sve to pričam zato jer svi, naša publika zna da zapravo Gavela trenutno nema svoju scenu. I ovo je jedan od načina da uopće postojimo, da radimo, da se pokažemo i stvarno eto, tu sam negdje zahvalan eto i Zdenku koji nas je pozvao, inicirao cijelu ovu priču, svim našim koproducentima, Valentini, Požegi, svi koji sudjeluju u cijeloj toj priči, gdje zapravo je Gavela eto dobila još malo prostora, da naravno, jel, mislim, kazalište ako ne radi, ne postoji. Tako da, eto, pošto rekao, zahvaljujem se svima i mislim da, eto, Tena zapravo, naravno, koji svaka predstava koja je, to je, radi se o tekstu i koliko je sad, recimo, ne znam, preko 100 godina, ali s druge strane nema ga smisla raditi ako ne govori nešto i o nama. I tu smo negdje zapravo tražili nekakav opće put, neku suvremenost, a i tu nam je jako puno Kozarac i pomogao. Jer zapravo se radilo izuzetno vrlo hrabrom pistu za svoje vrijeme, sve ove teme kojima mi danas svjedočimo, o ravnopravnosti spolova,
puno toga sad možemo nabrajati, zapravo vrlo hrabro i za svoje vrijeme o tom progovarao. I tu smo negdje evo zajedno s Mateom tražili taj neki lik koji eto je ispred svog vremena, hrabar za svoje vrijeme, tako da mislim da itekako zapravo cijela Atena i cijela priča ta ima danas svog smisla i mislim, nadam se da smo negdje u tom i uspjeli osuvremeniti ju, a da opet nismo iznevjerili pisca. Eto, vjerujem da ste u tom uspjeli. Hvala vam na razgovoru i sretno pred požešku premijeru. Hvala vama. Istaknuo je Dražen Ferenčina, redatelj predstave Tena, kronika raspada jedne ljepote. A za kraj razgovaramo sa glumcem Filipom Šovagovićem, koji također igra u predstavi Tena. Evo, obično glumci ne vole, kao što sam malo pričao, govoriti o svojim likovima, ali što bi vi rekli o liku koji glumite, koji je on i kako ste se pripremali? Pa evo da se nadovežem na gospodina Ferenčinu. Zapravo, tu je jedna pozicija iz koje bi danas rekli zapravo kao da je tekst, odnosno kratki sadržaj, plot kao zapravo imaginacije, ženske imaginacije, kao da se zapravo ne radi o čovjeku koji je muškarac, ne? Tako da tu je taj neki lik koji je, znači, u ovoj klasičnoj, tradicionalnoj podjeli na, znači, ono crne, bijele likove, pozitivce, negativce, to je kao klasičan negativac, znači, koji zapravo kao šuti. Dakle, je zapravo jako zanimljivo, jer i to je ta metafora zapravo svih nas, neka ta naša šutnja, gdje mi šutimo, gdje gledamo da se oko nas zemlja iseljava i ne ulazimo tu u razgovor o tome. A s druge strane, kad vidite čovjeka koji šuti na sceni, zapravo kao stvarno je zanimljivo, pitate se da li će on ipak na kraju možda nešto reći. Mislim, rekao sam zanimljivo, gledam kao iz vizure publike, teško je jako umjetnicima govoriti, dođite gledati našu predstavu, to je genijalno, ne? Više to kao u nekom političkoj propagandi u toj sferi, znači napravili smo to, sagradili smo ovo, otvorili smo, zatvorili smo granice i tako dalje, ali kad je glumac i kad je neki umjetnik u pitanju, mislim, ja konkretno, ovdje mi je teško reći, ovo je genijalno, dođite vidjeti, ali stvarno je zanimljivo, zato što je predstava jako brza i imate stvarno koprodukcija iz pet kazališta gdje smo mi stvarno došli iz različitih sredina i na neki način osvježili zapravo taj ansambl Gavele, susreli smo se sa ljudima koji su iz Vinkovaca, susreli smo se sa glumcima iz Požege i velim, neka nova energija desila i to se po meni vidi na sceni. Eto, uvjereni smo da će se vidjeti večeras energija ta na sceni. Sretno vam bilo i hvala vam na razgovoru. Hvala vama. Kuleri. Kulturni mozaik na Laganini FM. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.